Dvije prijateljske zemlje ostvaraju značajan napredak na polju međusobne trgovinske razmjene. Za našu zemlju je značajno da se poveća izvoz mesa i mlijeka. Za Tursku su zanimljivi naši prirodni resursi, naročito šume. Bosna i Hercegovina očekuje da će Turska povećati kvote na izvoz mesa iz naše zemlje u Tursku. I nadamo se da će zbog dugotrajnosti tog dogovora vrlo brzo proizvodnja u Bosni i Hercegovini porasti, da ćemo doći do kapaciteta od 10.000 tona godišnje, koji bi za našu poljoprivredu i naše poljoprivrednike predstavljao izuzetno značajnu stvar. Ova posjeta će doprinijeti naglom razvoju dvije zemlje. Obim međusobne trgovine je $500 miliona. Ovaj nivo nije dovoljan i moramo povećati taj iznos. Imamo prostora da ostvarimo saradnju na vojnom, kulturnom, sportskom, političkom i polju turizma. Predsjednik Turske istakao da je Turska kroz projekte za razvoj malih i srednjih preduzeća već investirala 100 miliona evra, da se očekuje ulaganje još 50 miliona. Međutim, ono što stvara problem za obje zemlje jeste pojava terorizma i odlazak građana da se bore na strani ISIL-a u Siriju i Irak sa kojima Turska graniči. Mi smo protekli godinu dana 14.000 ljudi zadržali prilikom dolaska u Tursku. 141 građanin vaše zemlje je zaustavljen i vraćen zbog sumnje da će otići na ratišta. Na tome smo izuzetno zahvalni i zajedno ćemo nastaviti tu saradnju, jer je borba protiv terorizma zajednički interes obe zemlje. Turski predsjednik razgovarao i sa članovima kolegijuma oba doma državnog parlamenta, kao i predsjedavajućim savjeta ministara i njegovim zamjenicima. Posebno izražena zahvalnost Turske na pomoći tokom prošlogodišnjih poplava u našoj zemlji.